Džamija Behrambegove medrese nalazi se u naselju Irac u kompleksu ove obrazovne institucije. Pored učenicima i zaposlenicima medrese, džamija služi i stanovništvu naselja Irac, Batva, Paša Bunar i Moluhe. Gradnja džamije počela je 1996. godine, a otvorena 1999. i prva je sagrađena u ovom dijelu Tuzle. Kako je Behrambegova medresa dobila prostore Rudarskog školskog centra za svoje potrebe da koristi, pojavila se je potreba za jednim ovakvim objektom gdje bi prvenstveno učenici moderisi ove škole obavljali zajedničku molitvu, namaz, a i ostale vidove badeta i nekih drugih sadržaja, kao na primjer edukativnih sadržaja. Već ratne 1995. 8. aprila donesena je odluka o izgradnju ove džamije. 9. septembra 1996. položen je kamen temeljac ove džamije i krenulo se u izvođenje radova. Do momenta kad je u njoj bilo moguće obavljati vjerski život, ona je 17. oktobra završena do tog dijela, tako da je radno otvorenje bilo 17. oktobra 1999. godine. Te iste godine, 8. decembra, je klanjan prvi teravih namaz u ovoj džamiji. Njen sadašnji oblik je zaokružen 2005. godine, a 2012. i 2015. godine je bilo određenih osvježenja u ovoj džami, kao što je promjena tepiha i krečenja i određenih sadržaja koji su, dakle, osvježenje ove džamije. Džamija je smještena unutar kompleksa medrese između internata za učenike, objekta za nastavu s upravom i fiskulturne dvorane. Spratnost džamije je podrum i prizemlje, a najveći dio prostora je onaj za obavljanje namaza, dimenzija 18 puta 18 metara. Džamija ima dva ulaza, jedan za muškarce, a drugi za žene. Oko džamije su projektirane pristupne rampe, stepeništa, trijem između glavnog hola i sanitarnih čvorova, te dvorište ispred glavnog hola. I unutrašnji i vanjski dio džamije prekriven je bijelom bojom. Glavni nosivi zidovi džamije visoki su 11 metara, na koji se naslanja četverovodna kupola s nosivim lučnim gredama. Između zidova i krovne kupole je staklena površina, čime je ostvaren efekat dnevne osvjetljenosti džamijskog prostora. Pa Behrambegova medresa ima svoje vakife, ima svoje donatore, dakle mi funkcionišemo kao cjelina, kao kompleks Behrambegove medrese, tako da nemamo posebno za džamiju, posebno za neki drugi objekat, dakle sve to ide u sklopu. Hvala Allahu, imamo dovoljno ljudi koji prepoznaju bitnost i značaj Behrambegove medrese i svojim doprinosima, svojim prilozima, svojim odvajanjima pomažu i podstiču da i dalje i ova iskra, ovaj plamen, ova svjetiljka sija, evo kao što ćete vidjeti, ovaj minaret, munara ove džamije je u obliku svjetionika. Dakle, svjetionik koji obasjava puteve, jer život je kao put morem. Ako nemate svjetionik prema kome se orijentišete, vi možete da zalutate, da idete bilo kojem pravcu. Takav je životni put kao na moru i taj svjetionik simbolizira da smo mi ovdje da upravo usmjerimo ljude prema svjetlu, a najbolje je svjetlo Allahovo svjetlo. U glavnom prostoru i na mahfilu u ovoj džamiji može klanjati više od 500 osoba, u ulaznom holu još 250, a ljeti u dvorištu još 300 osoba. Ova džamija je prvenstveno, dakle, napravljena za potrebe škole Behrambegove medrese, ali u to vrijeme na ovom prostoru od Behrambegove ili Šarene džamije do džamije u Molhama nije bilo sa ove strane jale džamije. Tako da i ovaj džemat ovdje, ovaj narod koji gravitira prostoru Irca, kao što je Paša Bunar, Batva, su također koristili ovu džamiju kao svoj centralni objekat, džematski objekat, međutim sad imamo i tušnu džamiju, tako da je, hvala Bogu, taj broj džamija koji je dostupan našim džematlijama veći. Ovdje su u početku prostorije korištene i za edukativne sadržaje, okrugle stolove, konferencije, dakle ovaj prostor se iz ovaj edukativni prostor koji je u džamiju uz ovaj centralni dio glavni za molitvu, tribine, predavanja, kursevi. Danas već manje, pošto medresa raspolaže sa bogatim
sadržajem i opremama i prostorima. Ovaj dio se koristi isključivo za namaz, za obavljanje molitve i koristi se za itikaf u toku mjeseca Ramazana. Tokom Ramazana ovdje vjernici iz spomenutih naselja dolaze na teravih namaz, a učenika nema jer su raspoređeni po mjestima odakle dolaze i u svojim džematima. Primarno ovaj džemat čine učenici Behram Begovi medrese, ali kao što smo spomenuli, ona je otvorena i za ostale koji su dali u putu, dali usput da svratim u džamiju, dali su sa ovog područja i oni čine sastavni dio džemata ove džamije. Petkom, dakle, mi nemamo stalnog imama, nego to obavljaju moderisi ove škole ili neki učenici, a petkom hutbu drži muftija, između ostalog, njegov pomoćnik, direktor Behram Begove medrese, moderisi hafizi iz Behram Begove medrese, glavni imam Medžlisa islamske zajednice Tuzla, glavni imam Medžlisa islamske zajednice Lukavac. Trenutno u medresi učenika nema, oni su za Ramazan, dakle nastava tokom Ramazana je obustavljena, oni su ili kod svojih kuća ili su raspoređeni na praksu, na aktivnosti tokom Ramazana koje obavljaju, tako da ovdje mi nemamo nikakvih dodatnih aktivnosti osim klanjanja teravih namaza i eventualno bude organizovan itikaf u zadnjoj trećini Ramazana.